podsjećanjem na najkrvaviju bitku koja je počela 9. aprila 1999. godine, svečano je otkriven eksponat tenk T-55 iz sastava herojske 125. motorizovane brigade, koji je 10. aprila odigrao presudnu ulogu u bici na Košarama u sprečavanju terorističkih snaga da prodru ka selu Junik i Metohiji. Košare je simbol i odbrane i slobode i viteštva, zato što ti divi junaci u svojim mladim godinama od 18 do 20 su pokazali viteštvo braneći svoje porodice, svetinje, Kosovo i Metohiju, na Metohiji i u čitavoj Srbiji i otadžbinu Srbiju. I na kraju izvojevali pobedu nad tim zločinačkim paktom nazvan NATO družina. Otkrivanju eksponata u kasarni Car Lazar prethodilo je polaganje venaca na spomen obeležje poginulim pripadnicima vojske, braniocima otadžbine. 9. april, dan kada je počela bitka za Košare, dan kada je ustala Srbija da brani Republiku Srbiju, da brani Kosovo, da brani slobodu, da brani čast, nezavisnost i uspela da odbrani. Mi smo u vojsci Srbije uvek počastovani današnjim događajima i ovakvim događajima koji razvijaju i neguju tradicije naših predaka. Da podsjetimo na Veliki petak, 9. aprila 1999. godine, oko 3 sata ujutru započeo je napad šiptarskih terorista iz Albanije na rejon Karaule Košare. Počela je bitka na Košarama. Bitka na Košarama je trajala 67 dana, 108 nebeskih junaka je položilo živote na oltaru otadžbine. 1357 je učestvovalo u odbrani od 9. aprila do 14. juna i ta skupina je, ta formacija, ta odbrambena snaga Srbije sa celom Srbijom je pobedila NATO pakt. Pod intenzivnom artiljerijskom vatrom vojske Albanije i dejstvom NATO avijacije, srpska vojska se sukobila sa oko 1500 terorista OVK. Podršku našoj vojsci pružali su pripadnici 125. motorizovane brigade. Najveći deo srpskih snaga činili su vojnici na redovnom odsluženju vojnog roka, prosečne starosti 20 godina.